Vlada Tuzlanskog kantona ovlastila je ministra zdravstva da u ime vlade TK sa nezavisnim strukovnim sindikatom radnika zaposlenih u zdravstvu Tuzlanskog kantona kao reprezentativnim sindikatom potpiše kolektivni ugovor o pravima i obavezama poslodavaca i radnika u oblasti zdravstva na području Tuzlanskog kantona. Ugovor će biti potpisan sljedeće sedmice, a na snagu će stupiti 1. marta. Po prvi put smo izjednačili satnicu na području Tuzlanskog kantona, odnosno u svim javnim zdravstvenim ustanovama, koja je bila u prethodnom periodu varijabilna i što je opterećavalo na razno razne račine, dakle, ove ustanove. Dakle, neto satnica u oblasti zdravstva iznosi i veže se za opći kolektivni ugovor, dakle, u iznosu od 2,31 konvertibilnu marku. Do sada je to bilo, kada uzmemo evo najveću zdravstvenu ustanovu, Klinički centar Tuzla 2,05, dakle, povećanje za nekih 26 feniga, što će se, dakle, odraziti i na primanje uposlenih u zdravstvenom sistemu Tuzlanskog kantona. Vlada je dala i saglasnost Sindikatu doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona da počnu sa pregovorima oko kolektivnog ugovora sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine. Kako ističe ministar zdravstva, ovim bi se spriječili najavljeni protesti doktora medicine i stomatologije. Na taj način smo i Sindikatu doktora medicine i stomatologije pružili potporu kao vlada Tuzlanskog kantona da svoja prava, odnosno pregovore, započnu sa Federalnim ministarstvom zdravstva u Sarajevu. I mi smo i na ovaj način i jedan i drugi sindikat, da kažem, ohrabrili da krenu u pregovore. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je odluku o jedinstvenoj listi ortopedskih i drugih pomagala. Ovom odlukom, osim liste ortopedskih i drugih pomagala, utvrđeni su i rokovi korištenja te učešće Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona u ostvarivanju tih prava. S tim u vezi za penzionere će biti subvencionirane trakice za šećernu bolest. Na današnjoj sjednici utvrđen je i nacrt zakona o naučno-istraživačkom radu. Nacrt zakona upućen je Skupštini TK u redovnu proceduru, te će nakon provedene javne rasprave zakon biti utvrđen u formi prijedloga. Nacrtom je predviđeno donošenje petogodišnje strategije naučnog i tehnološkog razvoja Tuzlanskog kantona sa trogodišnjim akcionim planovima. Planirano je da ovu strategiju donese Skupština Tuzlanskog kantona na prijedlog vladi Tuzlanskog kantona u roku 3 godine od stupanja na snagu ovog zakona. Svrha strategije je ostvarivanje općeg interesa u sektoru istraživanja i razvoja, a ista će se ostvarivati putem programa od općeg interesa u naučno-istraživačkom radu. Za ostvarivanje ovih programa predviđeno je i da se u budžetu Tuzlanskog kantona mogu izdvojiti sredstva u maksimalnom iznosu od 0,05% prihoda budžeta. Vlada kantona usvojila je i treći izvještaj o napretku vlade Tuzlanskog kantona po pitanju realizacije reformske agende za Bosnu i Hercegovinu za period oktobar 2016. i januar 2017. Kako su to ocijenili centri civilnih inicijativa, vlada Tuzlanskog kantona je u odnosu na ostale kantone imala najambiciozniji akcioni plan koji je ostvarivala nad prosječnim nivom realizacije. Ocjene su bazirane na rezultatima koje je vlada postigla, a jedan od njih je i da je stopa nezaposlenosti smanjena za oko 3%, čime je zaustavljen višegodišnji negativni trend u ovoj oblasti. Vlada je prihvatila informaciju Ministarstva financija koja je sačinjena na osnovu prispjelih potraživanja po osnovu donesenih odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine po podnesenim apelacijama građana za suđenje u nerazumnom roku u sudovima na području kantona. Ministarstvo pravosuđa i uprave TK zaduženo je da ovu informaciju dostavi sudovima na području Tuzlanskog kantona i Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine na uvid i dalje postupanje. Mi smo ovu informaciju sačinili iz razloga što smo uočili da je 2015. godine bio, evo da kažem, jedan manji broj tih apelacija, odnosno ukupno 5 apelacija, ukupan novčani iznos 8.550 maraka. Onda smo u 2016. godini vidjeli da je to poraslo i došlo do 70 apelacija za 2016. godinu, ukupan iznos 85.100 maraka.
Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je informaciju o stanju u oblasti tjelesne kulture i sporta Tuzlanskog kantona u prošloj godini. Usvojen je i plan proljetne sjetve za ovu godinu. Plan je sačinjen na osnovu općinskih planova za proljetnu sjetvu, a njime je predviđeno da se žitaricama, povrtnim, industrijskim i krmnim biljem zasije više od 51.000 hektara površine. Za realizaciju ovog plana potrebna su oko 62 miliona maraka. Vlada kantona, između ostalog, usvojila je i izvještaj o izvršenim inspekcijskim pregledima i nađenom stanju te problemima utvrđenim u oblasti matičnih knjiga i matičnog registra na području Tuzlanskog kantona u 2016. godini.